Za kraj smo ostavili zanimljivu priču koja se ove sedmice desila u Banja Luci. Riječ je o finalizaciji projekta pod nazivom Moj pas, moja odgovornost u organizaciji predstavništva Fondacije Dogs Trust u Bosni i Hercegovini. Među partnerima su Udruženje Koliba i grad Banja Luka. Djeca su u okviru ovog takmičenja imala zadatak da putem kratkih kućnih filmova na kreativan način pokažu znanje koje su stekla na Dogs Trust radionicama. Ove radionice se u gradu Banja Luka provode evo već treću godinu, vrlo uspješno. Djeca na tim interaktivnim radionicama uče o tome kako da budu bezbjedni u kontaktu i u blizini pasa, ali također i o potrebama pasa, o odgovornom vlasništvu problema, jer zaista ovaj program je jedan dio naše podrške Fondacije Dogs Trust za jedno sveobuhvatno rješenje problema napuštenih pasa, jer kad djeca od malih nogu nauče šta znači biti odgovoran vlasnik, možemo biti sigurni da problem u budućnosti neće biti ponovljen. Ono što je najbitnije za nas da ova radionica ima edukativni karakter i da djeca znanja koja usvoje sada primjenjivaće ih to najvjerojatnije tokom čitavog svog života, a posredno utjecati i učiti svoje roditelje kao što sam ja imao to slučaj sad proteklih mjesec dana, pošto su i moja djeca bila učesnici tog projekta i onda su razgovarali kući o tome šta su naučili. Za takmičenje se prijavilo ukupno 10 osnovnih škola, pokazavši odlično poznavanje teme i iznimnu kreativnost. Težak zadatak odlučivanja u prva tri mjesta ovog takmičenja žiri je na kraju riješio glasanjem. Naš žiri imao jako težak posao da odabere prva tri mjesta, ipak su to morali uraditi glasanjem. Veliko nam je zadovoljstvo, jako smo ponosni da vidimo kako su djeca usvojila ta znanja i sigurni smo da nas čeka mnogo bolja budućnost sa njima. Dodjeljujemo 3 glavne nagrade. Nagrade su jako vrijedne. Djeca su odlično napravila filmove. Nijanse su odlučivale za pobjednika. A pobjedila je osnovna škola Ivo Andrić, čiji tim je za svoje drugare osvojio opremu za multimedijalni kabinet, što uključuje računar sa zvučnikom, projektor, projekciono platno i bijelu tablu.